Prema prognozi meteorologa, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti mogući su kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, uglavnom na severu, zapadu i u planinskim predelima. Vetar će biti slab promenljivog pravca. Nešto povoljnije biometeorološke prilike pogodovat će hroničnim bolesnicima i osetljivim osobama. Mogu se javiti blagi oblici uobičajenih meteoropatskih reakcija. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim temperaturama vazduha. Pretežno sunčano i toplo, posle podne uz izolovanu pojavu kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, sa većom verovatnoćom pojave u brdsko-planinskim predelima, bit će i narednih dana, a najviše temperature će se kretati u intervalu od 29 do 33 stepena. Pošto ćemo još uvek imati sunčanog i veoma toplog vremena, još jednom podsjećamo da su i lice, ruke i dekolte delovi tela najizloženiji UV zračenju. I dok sunčeva svetlost u odgovarajućoj meri može imati povoljan uticaj na raspoloženje, proizvodnju vitamina D, poboljšanu cirkulaciju, ubrzani metabolizam i povećanu produktivnost, preterano izlaganje suncu je veoma štetno. U oštećenja kože izazvana sunčanim zracima spadaju prevremeno starenje kože, hiperpigmentacija, pa čak i rak kože. Stoga je izuzetno važno koži lica pružiti konkretnu i doslednu zaštitu tokom cele godine. Važno je napomenuti da ove negativne posledice ne važe samo za letovanje. Ultravioletno zračenje prisutno je čitavog dana, svakog dana zimi kao i leti, tokom oblačnih dana kao i tokom sunčanih, te bi zaštitu kože lica od sunca trebalo smatrati podjednako delom svakodnevne rutinske nege.